Marko Nestorović iz Prirodnjačkog muzeja u Beogradu kaže da nas najveće količine polena ambrozije očekuju upravo sada, od sredine augusta do sredine septembra. Ova korovska biljka sa jakim alergenim dejstvom otporna je na sve vremenske uslove i masovno plodonosi i u oktobru. Ambrozija je najpoznatija i najopasnija alergena biljka na svetu. Smatra se da polen ambrozije izaziva alergiju kod 10% ljudi i da je polen ambrozije uzročnik od 50 do 60% svih polenskih alergija. U našem narodu ova biljka je poznata pod različitim imenima: ambrozija, limunđi, kopaš, fazanusa, parozna trava, partizanka. Pošto raste praktično svuda na privatnim i javnim površinama, poljoprivrednom, šumskom i građevinskom zemljištu, trebalo bi da je uništavamo svi. Janko Đurčić, sekretar Udruženja poljoprivrednika Stara Pazova, kaže da će narednih dana članovi Staropazovačkog udruženja ovu korovsku biljku uništavati hemijskim putem. 6 učesnika će preuzeti ceo staropazovački atar i krenut ćemo sa hemijskim tretmanom ambrozije. Nažalost, posle 5 godina ovo je još jedna akcija uništavanja ambrozije. Zadnja je bila 2010. godine i ove godine uz dosta problema, ali ipak su neka sredstva dobijena, bar za totalni herbicid koje je lokalna samouprava prebacila na mesnu zajednicu. Mesna zajednica je realizovala kupovinu, a naše kao poljoprivrednici je da to prskalicama nosećim, znači odradimo. Po rečima oba naša sagovornika, površine pod ambrozijom se u posljednje vrijeme povećavaju. U 2010. godini to je bilo nekih 30 hektara, da bi sad u 2015. ta cifra popela na 80 hektara. Znači, to je naša obaveza sljedećih par dana. Mi ćemo gledati da to odradimo savjesno i što kvalitetnije. Prema uredbi vlade Srbije iz 2006. godine, svi vlasnici i korisnici pomenutih površina su dužni da u toku vegetacione sezone od početka fenološke faze cvetanja suzbijaju i uništavaju ambroziju primjenom agrotehničkih, mehaničkih i hemijskih mera. Iako u suštini bezazlena čestica, burno reaguje kada dođe u dodir sa dovoljnom količinom ambrozijinog polena. Posljedice kod alergičnih ljudi su otežano disanje, kašalj, glavobolja, nesanice, a u najtežim slučajevima i astma.